gužve na ulazu u stari grad, ali i unutar njega. Probijanje kroz rijeku ljudi do željene destinacije u Kotoru uobičajena je slika ovih dana. Sve to ne smeta turistima koje smo sreli da budu očarani ovim srednjovjekovnim gradom. Sviđa nam se sve. Stari grad je predivan. U Kotoru je sjajno, puno, pre svega, puno ljudi. Ali je super grad i ima svašta da se vidi, tako da bi definitivno bila preporuka da kogod može da dođe ovde, da provede neko vreme. Mi smo iz Ukrajine. Ovo mjesto je divno. Oduševljeni smo. Grad je fantastičan. Volim to što su ulice veoma stare i sve je autentično, kako je nekada bilo. Nema sunca ni mjeseca. Mogla bi da nema vode ni vazduha, ja mogla bi. Bez uličnih svirača i performera ljeto je nezamislivo. Kotoranke Isidora i Sonja pričaju da ove sezone nemaju mnogo konkurencije kao prije dvije godine, kada je svaki trg ili ulica imala svog umjetnika. No to ne utiče na njihovo dobro raspoloženje. Uživamo, evo, svake večeri skoro smo ovdje. Uživaju li turisti koji su u prolazu? Pa, mislim da uživaju. Ima li bakšiša? Ima. ima, mislim. Pa ima, Bogu hvala. Za sad je onaj dobro, tu smo po sat i po dva, kako koje večer. A bakšiš se ostavlja i u kafanama i drugim ugostiteljskim objektima. Na osnovu iskaza mojih uposlenika mogu da kažem da gosti su ove godine pretežno iz regiona. Kupovna moć njihova je nije kao stranaca. Tako da su, što se tiče bakšiša i što se tiče nekih stvari, oni su zadovoljni, kako kažu. Oni su zadovoljni, ipak su zadovoljni. Znači, to je ipak dobro. Ugostitelji priželjkuju da se turistička sezona održi na dosadašnjem nivou. Možemo da kažemo da smo ja i moje kolege i uopšte privrednici u mom dubokom uvjerenju zadovoljni kako je ovo sve teklo do sada. To bih mogao da kažem vezano sa aspekta prije svega zarade neke i uopšte posjete gosta. Pozitivni utisci dolaze i od hotelijera. Mi smo do sad vrlo zadovoljni sezonom. Popunjenost je, osim nekih manjih otkazivanja i nepojavljivanja koja su običajna, na skoro maksimalnom nivou. Cijene nisu pale i dovele do te veće popunjenosti, bar za Kotor kao destinaciju. Cijene su na zadovoljavajućem nivou, tako su je i popunjenosti i prihodi generalno na vrlo zadovoljavajućem nivou. Iako je popunjenost smještaja na dobrom nivou, Krsto Dončić, vlasnik lokalne suvenirnice, kaže da je smanjen broj turističkih posjeta. Ove sezone nema puno gostiju sa kruzera i to se u njegovoj branši osjetilo. Potrošnja u konkretno ovoj radnji se kreće otprilike oko 1,2 eura po posjeti radnje, ali iza nas je kamera koja broj ulazaka, što je u 2019. godini bilo oko 6 eura po posjeti, tako da imamo i tu manjak naravno. Turistički poslanici se nadaju dobroj postsezoni u septembru, kada već decenijama unazad u Kotor dolaze i mućni gosti željni odmora, no zaključuju, sve će zavisiti od epidemiološke situacije.